Dragan Vrhovac, predsjednik Prnjavorskog udruženja, kaže da ovu slavu dočekuju sa boljim rezultatima po pitanju zapošljavanja invalida nego do sada. Bolji period nego 2013. godine, a govorim to vezano za udruženje ratnih vojnih invalida, radi toga što smo mi u toku 2013. godine u saradnji sa načelnikom opštine i predsjednikom skupštine, znači uz njihovu dobru saradnju, zaposlili 5 ratnih vojnih invalida koje rade na parking prostoru u Prnjavoru. To je bila naša želja odavno da se ispuni od 2007. i eto 2013. godine došlo to na red. Vrhovac ističe da je u toku nabavka elektronskog bilborda za čije je postavljanje u Prnjavoru već obezbeđena građevinska i urbanistička saglasnost. Ideja je da taj bilbord iznajmljuju za oglašavanje i tako prikupe određena sredstva za rad udruženja, ali omoguće još bar jedno radno mjesto za nekog od članova. Pored toga, Vrhovac ističe da je Savez ratnih vojnih invalida Republike Srpske obezbijedio 45 ekonomskih podrški za pokretanje privredne ili poljoprivredne djelatnosti vrijednosti po 2.500 maraka. Među njima su četvorica dobitnika iz Prnjavorskog udruženja koji će novac upotrijebiti za nabavku stoke ili poljoprivredne mehanizacije. Planirao sam to da upotrijebim, imam jednu bašću, voćnjak da ogradim za ovce i tu da stavim ovce i imam i vodi, izvori, tako te neke stvari. I da neku stavim, napravim da to upotrijebim sve u to. Prvenstveno ću nabavljati sebi, pokušati da nabavim ove poljoprivredne priključke, rotofrezu ili tak nešto, berač, nije bitno. Uglavnom, da moram te obsluživati poljoprivredne radove, to im se i bavim, znači zemljom. Ne, ja mogu zemlja, ali nešto moram raditi, znači, od ovog ne mogu živjeti, znači, posla ne imam, nisam zaposlen. I u Udruženju ratnih vojnih invalida i predsjednik Skupštine opštine Prnjavor Borko Lukanović ističu da je saradnja lokalne vlasti sa udruženjem izuzetno dobra. Oni imaju ona redovna sredstva koja se planiraju u okviru budžeta, međutim ja želim ovdje da kažem da je ovo udruženje po mom mišljenju jako uspješno po tome što ima određene ideje kako i da sami doprinesu, znači nisu od onih koji čekaju samo ta sredstva sa budžeta, nego donose ideje na koji način da se zaposle ratni vojni invalidi, na koji način da samo udruženje dobija prihode i sa nekih drugih strana. Prnjavorsko udruženje ratnih vojnih invalida krsnu slavu proslavlja unazad 3 godine, dostojanstveno, himnom, minutom ćutanja za poginule lomljenjem slavskog kolača i molitvom, ali važno im je, kažu, i druženje nekadašnjih saboraca. Na taj dan ovdje se okupljamo, što se tiče naše opštine, borci, invalidi i tako, sve u svemu, koliko toliko sastanimo se, malo porazgovaramo i tako to. Obilježavanju su, osim članova udruženja, prisustvovali i mnogobrojni gosti, među kojima su bili, osim predstavnika Skupštine opštine, i predstavnici nadležnog odjeljenja i drugih organizacija i institucija.